U sportskoj hali Doma kulture odigrano je 18. kolo Superlige Srbije za odbojkašice. Obrenovčanke su u ovoj uzbudljivoj utakmici izgubile u petom setu od gostujuće ekipe Srema iz Sremske Mitrovice. Svoje utiske po završetku utakmice iznela je Mirjana Musulin, prvi trener gostujuće ekipe. Prvo da čestitam i ekipi Tenta, zaista odlično su otvorili utakmicu. Mi smo stvarno prilično loše ušli, ali opet velike čestitke ekipi Srema, mojoj ekipi, jer je izdržala pritisak, nije lako igrati protiv favorita na domaćem terenu. Mi smo ekipa koja smo iz donjeg dela tabele i protiv favorita zaista veliki je pritisak igrati, ali eto, uspeli smo da presečemo, imali smo šansu i za tri boda, ali ovo je kao kuća za nas. Nakon ovog susreta, Obrenovčanke su na petoj poziciji na tabeli sa 35 osvojenih bodova, dok je Srem na osmoj poziciji sa 20 bodova. U narednom kolu Srem u Sremskoj Mitrovici dočekuje AS Batajnicu, dok će Tent iz Obrenovca gostovati ekipi Spartaka u Subotici.